dalji međusobni odnosi u pogledu odlaganja i upravljanja komunalnim otpadom sa teritorije opštine Ruma. Definisat će se i regulisati posebnim komercijalnim ugovorom između regionalne deponije Srem Mačva, opštine Ruma i javno komunalnog preduzeća Komunalac iz Ruma. Tako da, inače, osim Sremske Mitrovice i Šapca kao osnivača regionalne deponije i danas od danas i Rume. Prethodno je već saglasnost data i opštinama Šid i Bogatić za priključenje svojih komunalnih preduzeća sistemu regionalne deponije, tako da eto, od danas 5 sremskih opština ima mogućnost odlaganja i deponovanja otpada, komunalnog otpada na regionalnu deponiju Srem Mačva.